Odluka tehničkih pregleda u Srbiji da samo nekoliko mjeseci nakon poskupljenja ponovno podignu cijenu svojih usluga nema nikakvog osnova smatruju organizacije i potrošača efektiva. Oni objašnjavaju da prosječna cijena tehničkog pregleda u samo četiri mjeseca skače sa hiljadu na pet hiljada koliko planira da bude nova cijena, a da za to, kako kaže, apsolutno nema opravdanja. Dejan Gavrilović, predsjednik ovog udruženja, kaže za blic da sve ovo liči, kako kaže, na kartelsko udruživanje. Najnovije povećanje cijene objašnjava Gavrilović te Kanički pregledi pravdaju činjenicom da su im osiguravajuće kuće smanjile zaradu od prodatih polisa, auto osiguranja sa 20% na 5%, naime, treba napomenuti da je Narodna banka Srbije prije 4 godine nakon poplava podigla cijenu obaveznog auto osiguranja, kako bi osiguravajuće kuće nadoknadile gubitke koje su zbog prirodnih nepogoda imale, tako je cijena podignuta za 45%, kako dodaje, još je gore to što sada hoće i na to da podignu cijenu tehničkog pregleda na 5000 dinara, to je oko 42 eura, pa kada se sračuna za 100 vozila to je 4200 eura plus 500 eura od osiguranja i na 4700 eura. Nažalost, oni su shvatili jer su složni da će ako se svi dogovore uspjeti da podignu cijene, a mi potrošači nemamo kud. To je kartelsko udruživanje koje je zabranjeno zakonom o zaštiti konkurencije, napominje Gavrilović i dodaje, postavlja se pitanje zašto su tehnički pregledi cijenu svojih usluga prvobitno povećali sa 1000 na 3000 dinara kada je provizija od osiguranja u tom periodu bila ista. U tom istom periodu na onih 2500 eura zarade od pružanja usluge pregleda dodatna zarada je bila oko 20 eura po vozilu i nešto manje od 2000 eura mjesečno što je ukupnu zaradu moglo povećati na gotovo 4500 eura. Jedan od vlasnika tehničkog pregleda u Čačku Miloš Aristanović rekao je za TV prvu da je razlog za povećanje cijene smanjenje zarade od policije. I se profesor saobraćajnog fakulteta u Beogradu Milan Vujanić sa drugi strane navodi da su osiguranja sama bez ičijeg pitanja smanjila iznos. To su njihove pare i nikoga ne pitaju. Osiguravajuće kuće su kupovale prodaj na mjesta svojih polisa, više to ne čine jer ne moraju, rekao je za TV Prva Vujanić. Vujanić također ističe da iako se spekuliše da je riječ o kartelskom udruživanju, da se pak ne može zabraniti povećanje cijena.